Po košnici se može dobiti 800 dinara, a pravo na podsticaj imaju pravna lica, preduzetnici i fizička lica. Nosioci komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva, koji ispunjavaju uslove propisane zakonom kojim se uređuju podsticaji i koje je u registru poljoprivrednih gazdinstava obnovilo registraciju za 2023. godinu za najmanje 20, a najviše 1000 košnica pčela. Zahtevi za podsticaje se podnose preko platforme e-Agrar, odnosno portala e-Podsticaji.